Prijavljivanje studenata za upis na master akademske studije na fakultetima Univerziteta u Nišu počelo je 15. a završava se 30. oktobra. Upis kandidata traje do 8. novembra. Studenti koji se prijavljuju za master akademske studije već strepe od cene za nastavak školovanja, jer je broj budžetskih mesta ograničen. 13 fakulteta Univerziteta u Nišu u ovoj akademskoj godini na master studiju o trošku države upisaće 1060 studenata, a 30 studenata više biće upisano kao samofinansirajući i oni će studije morati da plate sami. Školarine master studija na niškim fakultetima se kreću od 45 do 120 hiljada dinara. I mada je to cifra od koje se studentima vrti u glavi, fakulteti i dalje imaju najniže školarine u Srbiji, kako na osnovnim, tako i na master studijama. Broj budžetskih mesta prema konkursu na fakultetima je ograničen. Redosled kandidata koji će biti na budžetu utvrđuje se na osnovu opšte prosečne ocene ostvarene na osnovnim studijama i dužine studiranja. Upis je na nekim fakultetima uslovljen i polaganjem prijemnog ispita koji je dodatni trošak za sve kandidate.